Liter evrodizela će do sljedećeg petka na pumpama maksimalno koštati 201 dinar za litar, a benzin Euro Premium BMB 95 najviše 171 dinar za litar. I dizel i benzin su u odnosu na prošlu nedjelju pojeftinili za 4 dinara, objavljeno na sajtu Ministarstva unutrašnje i spoljne trgovine. Tokom proteklih nedjelju dana liter evrodizela je na pumpama bio 205 dinara, dok je benzin Euro Premium BMB 95 bio 175 dinara. Da podsjetimo da je uredba o ograničavanju visine cena naftnih derivata na snazi do kraja decembra, a odluka o privremenoj zabrani izvoza evrodizela N590 u četvrtak je produžena za 2 nedelje.